naš strateški prioritet u narednom periodu je izgradnja upravo preškolskih ustanova, odnosno vrtića. I evo, 15. juna otvorili smo ovaj vrtić u mestu Ivanovu, jer je to najmanje mesto u našem gradu. Vrtić nam je mnogo važan zato što se povećao broj stanovnika. Sa brojem stanovnika se povećao i broj dece. U ovom vrtiću od 1. septembra će boraviti 24 dece od 3,5 do 5,5 godina.